Od gotovog veresija, tako najkraće možemo opisati dešavanja na utakmici 19. kola Prve lige Srbije za žene u fudbalu ŽFK Jedinstvo Rad 2-2. Naše fudbalerke bile su apsolutni favoriti u duelu sa poslednjim plasiranom ekipom u ligi. Igrale su dobro i kontrolisale situaciju na terenu sve do sredine drugog poluvremena. Vodile su i ubedljivo 2-0 golovima Tamare Trajković i Andrijane Pejčić, a onda su u finišu utakmice naglo pale i dozvolile gošćama koje su već otpisane da stignu do izjednačenja 2-2 golovima Milanovićeve i Kavaje. Tako je ženski fudbalski klub Jedinstvo izgubio dva dragocena boda u grčevitoj borbi za opstanak. Imali smo sve u svojim rukama. Dali gol u zaustavnom vremenu prvog poluvremena, poveli 1-0, lepo otvorili drugo. Gošće se nisu predavale, nama je pala koncentracija i u zadnjih 20 minuta primili dva gola koje nas možda koštaju i borbe za opstanak, odnosno opstanak. Imamo još tri utakmice, nije gotovo, znači 9 boda su u pitanju. Gostujemo Loznici, dočekujemo Heroj i idemo u Novi Sad, Moskvi. Svaka utakmica je teška i nepredvidiva. Vidite i sami da ekipa Rada koja je poslednje plasirana došla je, izborila se i zasluženo uzela bod. Mi ostaje da radimo, pa šta je tu je da se borimo, da vidimo da li možemo. Ništa, čestitam i svojim igračicama, čestitam i protivničkoj ekipi. Fer i korektna utakmica. Do kraja prvenstva ostala su još tri kola. U narednom 1. maja ženski fudbalski klub Jedinstvo igra u Loznici sa istoimenom ekipom.